Sve ovo što gledate su pehari koje je kajak kanu klub Hariz Suljić iz Brčkog osvojio prošlog vikenda na državnom prvenstvu održanom u Jajcu. Sa 82 osvojene medalje, brčanski kajakaši i kanuisti neprikosnoveni su prvaci države. Od pet kategorija najbolji su bili čak u četiri. Uspjeh su postigli i juniori i seniori. Samo u najmlađoj kategoriji, zbog brojnih takmičara koji zbog obaveza nisu bili u Jajcu, Brčacima je pripalo drugo mjesto. Ovo je, ko zna koji put, veliki uspjeh Brčaka i nadamo se da ćemo tako nastaviti i sljedećih godina. Lijepo je vidjeti kada puno naše djece dođe na takmičenje i kada se vrati s takmičenja sa zlatnim, srebrnim i bronzanim medaljama. Hariz Salkić takmičio se i u juniorskoj i u seniorskoj konkurenciji. Osvojio je pregršt medalja, čak 15, zbog toga ne skriva ponos. Ovo mi je najbolje državno prvenstvo do sada, zato što sam veslao i juniore i za stariju kategoriju seniore. Amela Zahirović okitila se sa 9 medalja, od toga 7 zlatnih. Meni je iskreno drago što sam ostvarila ovaj rezultat, ali svakako sljedeće godine želim još da napredujem i neću stati na ovome svakako. Potrudit ću se da što više doprinesem ovom klubu. Takmičari su ovu sezonu trenirali i takmičili se u otežanim uslovima, prije svega zbog nedostatka sredstava kako ističu u klubu. Zato su ovi uspjesi još značajniji. Posuđujemo pare, idemo na takmičenja, imamo mali, znači imamo zastupljen u svim kategorijama. Ove godine ćemo imati predstavnike na Evropskom prvenstvu iz našeg kluba, nadam se na mladim olimpijskim nadama. Naredne godine je plan da bude još više ovih mladih, jer od mladih budu i ovi veliki takmičari. Više od 80 medalja samo na jednom takmičenju rezultat je za svaki respekt. Zato bi i lokalna zajednica trebalo da se oduži svima onima koji ime Brčko distrikta već decenijama promovišu na najbolji način na sportskoj sceni u državi, ali i na međunarodnim takmičenjima.